الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. ذاك اسمنا متواتر إنا أحد وإنا برزين اسمه توليس قولي. Je li tako ili je tako? Mutevatir. Imamo šta? Dvije grupe. Je li tako? Mutevatir lahvi. I mutevatir ma'navi. Lahvi, šta je? Šta smo rekli? Kako biva? Znači, prenosi se u potpunosti hadisa. Kada? A prvo da kažemo šta je mutavatir hadith? Mutavatir hadith jeste taka vrsta haditha da ga prenosi koliko? 30. Znači u svakoj generaciji prenosilaca mora biti veliki broj, ovako ćemo da kažem. Veliki broj. On ima otprilike što bi rekli mi četiri uvjeta. Prvi je da ga prenosi... Više od 10. Nećemo reći više od 10. Da ga prenosi veliki broj. Drugi je da taj veliki broj je prisutan u svakoj generaciji. U svakoj generaciji. Od ashaba, pa tabi'ina, tabi tabi'ina i tako dalje. Svake generacije ima veliki broj prenosilaca. Kasnije će se zaključiti koliki broj treba da bude. Je li u redu ovo? Treći je nemogućnost da se oni složi u nalaži. Da to ne izmisli i slažu. Nemoguće. Nemogućnost znači. Znači zbog čega? Da se recimo prva i četvrta generacija ne mogu dogovoriti nikako da je to laž. Nemogućnost složenosti da slažu. Da se dogovori. I četvrta je, četvrti šart, da to mora biti ili da se je čulo poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je to rekao, ili da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio. I sedi to kaže. A ne smije da bude da kaže sada i prva i druga i treća i četvrta generacija složili se na tome da je neko, recimo 10-15 ljudi u svakog usnino da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Jel ovo vam jasno ovo? Znači ovo mora biti ili viđeno ili čuto. Je li jasno ovo? Je li vam ovo jasno? Znači, imate sad ljudi, dogovore se ili ne znam ja, kao oni usmiri. Njemu poslanik sa osrem usnu došao i rekao hadis taj je neispravan ili hadis taj je ispravan ili rekne govori, to se ne smatra hadis. Znači, ovo je znači to od uvjeta da neki hadis bude mutevat. S tim da mora znači da bude veliki broj prenosilaca. Islamski učenjaci su se razišli koliki broj prenosilaca u svakoj generaciji mora da bude najmanji. Jedni su rekli koliko? 10. Jedni neku 20, 30, pa čak do 70 ili čak više. Međutim, ono što je odabrani stav kod eksperata islamske, onaj hadijske znanosti, jeste da ovo nije od uvjeta. Nego je uvjet ko to prenosi. Ko to prenosi? Šta ti vredi ako ti prenosi neki mutevatir, primjer radi hadith, u trećoj generaciji kad su oni svi otprilike ili slabi prenosioci ili su loše pamćeni i tako dalje. A makar ih bilo 20, primjer radi. A kad imaš recimo osmorica, a osmorica koji su sve pouzdani, potpuno povjerljivi prenosioci. Šta je jače? 8 pouzdani povjerljivi ili 20 koji su kritikovani? Jače je 8. Stoga znači islamski učenjaci kažu nije uvjet da to mora biti 10, 20 ili 30, bitno ko to prenosi. Ali hajdi ovo pustimo da se oko toga ne razilazi. Pitanje za vas. Pitanje za vas. Šta mislite? Ovo ko bude znao, veliki će mir izdobiti. Koliko hiljada mutavatir hadita imamo?
Koliko hiljada mutavatir haditha imamo? Za Buhariju se kaže zna oko 600.000 haditha na pamet. Za imama Ahmeda kaže oko miliona. Šta mislite koliko imamo hiljada mutavatir haditha na pamet? Koji postoje? Evo sam jedio hiljada. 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 Koliko? Hiljada. Evo, prvi je 400.000. Hiljada. Jel sam jedio u hiljada, možem pitan. Ima e, drugu, hiljadu. Zašto da ne? Pošto ne bi i bilo. Imam Buharija, pamte, 600.000 hadita. Za imam Ahmeda kare se milion. Ali je li mutavatir toliko hadita? Pa nije mutavatir, sad 200.000 ili 600.000. Uvrsti u zbirku. Ali ne, reko pitanje, je li se mutavatir u hiljadu? Ja ne, nema ba to. A hiljadu. Tri. Ha? 3.000. 40.000. 40 neko rekao. Ma nema što. Ova rekao 3. Hiljadu. Od tih 600.000 bude nekoliko desetina hiljada mutavatir, a nekoliko stotina hiljada da bude... Aha, jel tako nije tako? Prirodnost neka. Pa jes. Nije. Zašto nije prirodno? Ma što, od hiljada do 40.000, tu je negdje. S tim da vam kažem sad, sad ćete odmah da shvatite da mora biti veći broj. Da su mnogi od islamskih učenjaka rekli, ne prihvatimo ništa, kaže, niti u fiqhu, niti u akidi, osim mutavatir. Niti, kaže, u fiqhu, niti u akidi, osim mutavatir. Jedni su rekli, samo u akidi mutavatir, u fiqhu može i ahad. Doći drugi su rekli, može i u fiqhu, ahad, može i u akidi, može i u svakoj drugoj disciplini, ako je on vjerodostojan. Onda će to biti drugo gore. Šta sada kažete? Šta sad dođe, Mu'tezile i ostali i druge grupe, rekli su, kaže, ne prihvatimo ovu akidu osim kada ono što je mutavatir. Ali ehli sunet i ahad prihvata, jel tako? Ja. A šta misli sad kažu mutavatir? Onda ako samo to, onda ako kažeš ti da ima samo hiljadu, a od ti hiljadu samo možda 200 vezana za akidu. Znači, ima još? E, veda, 20.000. 20.000 ima. Pa je rekao 100. 100.000. To ne znamo mi mu hiljene, to je samo nagađanje. Pa jes, to je samo. Džaba, koliko? Ne, tu je. Oko 40. Ovo sam ja vas malo sad. To je nagađanje, babi. 35! Ja sam ja donio sad ovo, ja rado. Koje favastere kupio? Ama gdje je nikak? Jes. Neko je kupio, da ga Allah zna. Ovo je jedan. Prvi otprilike koji je napisao djelo na mutavatir hadite. Bio imam Sujuti, koji je sabio jednom svome djelu. Mutavatir hadith. Imam Suyuti umro 911. napisao djelo Qatful azhari al-mutanathira fil akhbari al-mutawatira. I on je u svoje djelo uvrstio, šta mislite koliko haditha? 400. Djelo ima 312 stranica. Uvrstio je... Ma nije ni hiljad. 113 mutavatir hadisa. Ja, što sam pitao, ili sam mjerio hiljada. Ja sam mislio da je... 113. I stavio je uvjet da mora u svakoj generaciji biti desetorica najmanji. Međutim, unutra imate nekoliko hadita gdje nema desetorice. Oko 40, ja mislim da... Hajde, oko 40 da ima baš možda... Nakon njega je došao Muhammed Nuđafer al-Kittani. Napisao je svoje djelo, zove se Nuzmu al-Mutanathira min al-Hadithi Mutawatira. I u svoje djelo je uvrstio, nakon njega ono sami islamski učenjaka, 310 Mutawatir Haditha. 310. S tim da je sve ove 113 od imama Sujuti uvrstio unutra. Dodao je samo koliko? 203 hadisa.
Međutim, njegovo djelo ne bio iz Maroka današnjeg otprilike, malikijskog metoda, nam se uvjeti je šafijskog metoda. Mnogi islamski učenjaci su veoma kritikovali ovo njegovo djelo. I rekli da mnogi od haditha nisu na stepenu mutavatira. Nisam ja bar došao do tog nekog djela. Tako da je veoma mali broj čega mutavatir haditha. Veoma mali broj. Razilaženje kod islamskih učenjaka je on veći od ovoga ili nije. Ili je između ova dva broja. Razilaženje velika. Sad zamislite ovo gore. Šta ste vi spominjali? Ja sam bio najbolji hiljada. Pa nema, pa ne može toliko biti mutavatir haditha. Ne, ne, nema generacija toliko. Svačiš, nema toliko generacija. Šta nema generacija? Pa nema toliko generacija da se prenosi toliko haditha. Ima generacija, valja mutavatir haditha biti. Ali je 12 generacija pa sad ima. Pa nije takav haditha. Što bi htio? Dosta se dvije, tri generacije da se danas prinosi nas od kod mama Maranka, šta je? Prva, druga, on je zabilježio u trećoj generaciji. Tri generacije samo. Umvati mama Maliko. Kod Ibn Abi Šejbe 3-4. Kod Abdurezaka također 3-4. Pa to jesu ta kapitalna djela koja bilježe ove utemati radisa, ostalo je sve klimovi razilaženje, jel tako? Pa ja. Imaš radostanje. Pa nije, imaš radostanje. Jel sad ovo u redu? Dobro, dobro. Ova informacija zlata. Napiši. Dobro, ovo je znači što se tiče mutavatira. Da li može mutavatir hadith derogirati mutavatir hadith drugi? Može ili ne može? Može. Zaboravio sam reći. Vama samo koja informacija. Oba dva, i Sujuti i Kitani su u svome dijelu, Sujuti na stranici 95. hadith dizanja ruku u namazu uvrstili u mutavatire. A doćim Kitani je to uradio, to sam vam onaj kopirao, na stranici 85. Isto također, znači, iako je ovaj bio malikijskog medheba, ovaj je šafijskog medheba, malikijskog medheba, dva rivajata ima pitanje dizanja ruku u namazu. Nije, ba. Znači, on navodi ovdje 23 ashaba, ovaj Kitani navodi. Znači, oba dvojica navodi. Mutavatir je, braćo, ko da gledaš poslanika sa Allahom da nešto radi. I kažu islamski učenjaci da je obavezno po njemu da se postupa. Po mutavatir hadisu ne smije se odbiti nikako. Kad dođe do tebe, to ti je, ko da ti je došlo da živiš sa poslanikom sa Allahom i on to govori. I obaveza da se po njemu šta? Ne postupa. Postupa, mora se postupati. Da li mutavatir hadith može mutavatiti, derogirati drugi mutavatir hadith, izbaciti ga iz propisa? Može. Da li može mutavatir hadith derogirati kur'anski ajet? Može. Odabrani stav, rekli smo, ima razilaženja, ali odabrani stav jeste šta? Da mutavatir hadith može derogirati šta? Mutavatir Kur'an, jer je onaj kur'anski ajit, jer je Kur'an čita mutavatir. A ako nam dođe objava, Allahom poslaniku sa osam prenesena kao mutavatir, ona je na stepenu kur'anskog govora. A imam primjera takve ovdje? Govorit ćemo to kasnije o tome. Ima onaj nekoliko primjera, u stvari dva, rekli bih, primjera po tom pitanju, koja su poznate. Da li može hadith ahad derogirati mutavatir hadith ili ne može? Ne može. A da li može hadith ahad derogirati mutavatir Kur'an? Ne može. Samo je mali broj učenjaka rekao da može. A Džime Šehriti koji je rekao, makar mi došao hadith ahad, ako je vjerodostan, kaže on može da derogira čak i Kur'an. I ovo je osamostaljeno mišljenje. Čak po pitanju da li može mutavatir hadith derogirati Kur'an, imamo šta razilaženje. Pa su rekli jedni islamski učenjaci, Kur'an ne može derogirati osim šta? Kur'an. Oni koji zastupaju da može, rekli su zašto dokaz imamo u Allahove knjizi gdje kaže uzvišeni,
وَمَا يَنْتِقُوا عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوهَا. On ne govori po svome nahuću, nego je to objava koja mu se šta objavljuje. Kome se objavljuje objava? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Što god da kaže, to je objava. Makar bilo u obliku haditha koji dođe. A pogotovo ako je mutavatir. Dobro. Rekli smo sad da se ovaj ahad dijeli na 1, 2, 3, 4 grupe, je li tako? 3 grupe. 3. Aha. Razi iz garib i meš. Odlično, odlično. Povjerava. Prvi je šta garib? Drugi Aziz, treći je Meškur. I rekli smo, ako se ne varam, ovo mi smo govorili, ne znam da li je snimljeno ili nije. Stepen Gariba, stepen Aziza, stepen Meškura i kako, šta je Meškur i tako dalje, šta je Aziz, šta je Garib i tako dalje, ne bi se ponavljali. Jel znate ovo, sjećate se? Ima. Da smo to govorili, dobro. Dobro sad, ako mi dođe, na ovoj vamo strani hadith neki koji je mutavatir. A na drugoj strani nam dođe hadith koji je ahad. Od haditha koji su ahad imate. Može biti vjerodostojan, a može biti i slab. Doći po pitanju mutavatir haditha. Može biti neki da je hadis slab? Nema šanse. Mutavatir hadithi svi su šta? Prihvatljivi. Odnosno i na stepenu onaj hasena ili na stepenu sahiha. A ako mi neko da dođe i kaže ima jedan mutavatir hadith, ali on je slab, to nije dostiglo stepen mutavatira. Odmah vam kaže. On se napravio. Jest. Dobro. Ako nam dođe mutavatir hadis na jednoj strani, a na drugoj nam strani dođe hadis koji je ahad, vjerodostojan, a on se suprotstavlja hadisu koji je mutavatir, kako postupi? Prihvata mutavatir, bacimo mutavatir. Hoćemo li pokušati ih pomiriti? Ako nema ništa što da pokušamo da pomjerimo mutavatir hadisa ahad predajom. Hoćemo pokušati? Ako su suprostali. Hoćemo pokušati da kažemo ovaj ahad hadith je došao kasnije, mutavatir je bio pa ga je ahad derogirao. Ili da ga pokušamo da pomirimo, da nađemo neku zajedničku točku. Zajedničku. Ili ćemo reći, ne možemo ovdje vršiti niti pomirenje, niti možemo reći da je ovo derogirano sa ahad predajom. Zbog čega? Da se ovo isto pomirenje. Zbog čega? Zato što je mutavatir... Da je obična dva vjerodostra mogli ga... Rekli smo njegovu znači osobinu. Kao takav, on se odmah šta prihvata, a ovaj ahad... Po njemu se ne? Ne radi. Makar bio ispravan. Dobro. Sad ćemo malo da vas uvedemo, da bi sad pojasnili ahad i problematiku koja tamo dolazi. Da bi neki hadith, vamo idemo da ahad, bio prihvatljiv, mora braću imati koliko uvjeta. Koliko uvjeta, znam neko? Da je lanac. Pet. Četiri. Koji? Ispravnost teksta, lanac prenosioca. Kako ja sad znam ispravnost teksta? Pa da nema šuhbi u sebi. Pa nema skrivenih. Uvjeti, da bi neki od habera ili rivajeta ili haditha koji su ahad bio prihvaćen, mora ispunjavati sljedeći uvjet. Prvi, itisalu senedi ili spojen lanac prenosilaca. Ovo ću vas pitati, da znam. Dobro. Drugi uvjet je šta? Povjerljivi prenosioca. A da to ravi, odnosno pravednost prenosioca. Treći. Preciznost. Ili da to ravi. Prenosioca. Četvrti. Ademu šuzur ili nepostojanje nastranosti u samome hadisu, sad ćemo vas pojasniti, znači, ajdemo što je odvod, ne znam kako je to prevod.
Ademu Šedulju. Nije prevržen nikom. A? Ne postojanje odstupa, da hadis ne odstupa od hadita koji je dostojni od njega. Kontradiktornost. A, nije. Jes kontradiktornost, a sad što ima prezak? Da se nas prosti. Odstupanje. Peti, nepostojanje, ademu el-ille, nepostojanje mahani. Spojene lanac prenosilaca znači od prvog do zadnjeg mora da bude šta? Izrazi koji uključuju na to da nema prekida među prenosilacima. Je u redu? Poput toga pričao nam je ili čuo sam, a? Ili od tog i tog. A ako to govori od toga i toga, da taj nije okarakterisan kao mudelis. Ili obmanjivač u hadijskoj nauci. Dotaknut ćemo se toga kad dođemo do slabog hadita. Pravednost prenosioca, odnosno da li to ravi, da nije poznat po griješenju. Da ne griješi. Ne u griješenju u prenošenju hadita. Ja. Nego u činjenju grijeha. Ne radi velike grijehe. Kloni se svega onoga što je od poznatih grijeha što ljudi praktično radi. Znači nije poznat po tome. Ako je poznat po tome, onda je šta? Njegova pravednost se spušta. Pa se ne privata zbog toga što je, recimo, novotar, pa se ne privata zbog toga što je određeni razlog i postoje. Preciznost prenosioca, odnosno dabu po ravi, imaju dvije vrste preciznosti. Zove se prva dabu sadri ili pamćenje. Druga je dabu kitabe ili pisanje. Odnosno, mnogi hafidi hadita bili su ti koji su ostali samo na pamćenje. Kako čuje hadit, tako ga zapamti. Ništa ne doda, niti oduzme. Drugi nisu bili na tome stepenu. Ali su šta? Kada bi slušali učitelja svoga ili šeha, šta bi radili? Pisali bi taj hadit. Zapiše ga. I onda kad dođe pred one koji traže hadijsko znanje, on otvori tu svesku i kaže, pričao nam je šeh o taj i taj, od toga. Ovaj hadit se smatra da je, znači, na ovome stepenu. Potpuno šta? Da tu tem, tako zvan. Međutim, ako se dogodi da onaj koji nije poznat po velikom pamćenju, pisao je hadis u svoju teku, bilježio i dođe pred učenike i onda on hoće da pokuša napomenu da ga recitira. A poznat je po tome da je samo čitao ljudima. Evo ovdje se može dogoditi šta? Omaške određenje. Kod ovakve grupe znači hafida. Se znali dogoditi određene omaške. Pa bi rekli kritičari, ako je kaže govorio na osnovu svoga pamćenja, ne prihvata se. A ako je kaže čitao iz teke ili knjige koju imao, gotovo prihvata se. To znači da je sigurno više prihvaćao. Ovo, ali ovo su rijetki. Veliki broj onih koji su između ostaloga imali ovu drugu verziju, znači pisali. Pa bi znali, znači, kada bi došli njima učenici, oni bi znali izvaditi teku, pa iz njega teke čitati. Abdullah ibn Lahija, jedan od prenosilaca, koji se nalazi u ovome sad, kad smo spominjali rivajetu, kod Ibn Abi Šejbe. Abdullah ibn Lahija, njemu su knjige izgorile. Njemu su šta? Knjige izgorile. Nakon toga počeo je da miješa hadite. Dolazilo je do toga da on počne da miješa hadise. Da dodaje, da oduzima, pa čak bi se znalo dogoditi kako prenose, između ostaloga, da mu dođu učenici i poture mu svesku. I kaže, ovo je sveska, kaže, koju si nama diktirao tad i tad. Pa bi on jednih mislio da je to zaista tako, pa bi čitao. Pa bi došao tu do hafida, onaj u hadisu, pa bi mu došli, kaže, boj se Allah, taj hadis ne bilježi. Kaže, pa došli su mi, kaže, rekli su da sam ja onima citirao tad i tad. Znači šta je, nakon što su mu knjige izgorne počeli da se dogodi kod njega šta odstupanje ili ona dodavanje, oduzmanje, ne bi znao ono što je zaista on onaj napisao svojim knjigama. Kako su učenici u ovom bilo? He, sad ću vam reći kako se dogodi. Međutim, kaže se između ostaloga, ono što od Abdullaha ibn Lahije, ovo uzmite kao zdravo za gotovo, prenosi Abdullah ibn Mubarek kod njega. I ono što prenosi od njega Abdullah al-Nukri i ono što prenosi od njega Abdullah
Ibn Vehb. Ova trojica Abdullaha. Abdullah ibn Mubarek. Mubarek. Prvi. Drugi je Abdullah ibn Vehb. I treći je Abdullah el-Mukri. Ibn Jezid el-Mukri. El-Mukri. Ovo što njih trojica prenose od Abdullaha ibn Lehije smatra se šta? Ispravnim. Zbog čega? Zato što su bili učenici prije što su knjige izvedali. Zato što su oni preuzeli od njega hadis koji on pamtio prije nego što su mu knjige izgorili. Jeste razumjeli? Znači, Abdullah ibn Lehija sam kao takav, nakon što su mu knjige izgorile, smatra se slabim prenosiocem. Od njega se ne uzimaju hadid. Međutim, ovo što prenosi ova trojica Abdullaha, smatra se šta? Ispravnim, jer su preuzeli od njega hadidsko znanje prije nego što su knjige njegove izgovorile. Je li ovo sad u redu? Da bi hadid koji je ahad bio prihvaćen, mora znači posjedovati ove uvjete. Ako hadid posjeduje ove uvjete, on se smatra šta? Sahihom. Je li u redu? Dobro, kad se smatra hasenom ili dobrim, sahih ili ispravan? Vjerodostojan. A kad se smatra hasenom ili dobrim? Kada ima nedostatak, jedan od ti. Koji nedostatak? Drugi. Drugi, pravednost prenosioca. Pa nije. Jo. Šta mislite? Je li tačno? Sad ima i sahih podjela. Sad ću ja mi ovo govorimo znači uopćenito. Hasan li zatihi, sahih li datihi. Možda ne mora biti spojen, ali da bude. Da ne bude spojeno, da odmah i bude slab. Nije, pravednost je u preciznost. Preciznost ravi. Preciznost prenosioca, da, ne, da tu ravi. Ako je preciznost prenosioca nije na ovome stepenu, onda njegov, ili taj hadis spada sa sahiha na hasan. Kako se zna to dok učite, šta mislite? Kako se zna dok učit da je, recimo, prenosilac određeni bio, recimo, na stepenu daptu tam ili potpuno pamćen, potpuna preciznost. A kada takozvani daptu nahles ili krnjavu stup u preciznosti? Kako to? Jer to sad mi sjednemo pa kažemo ovaj vaki, onaj vaki. To su njegovi učeni, oni su prenosili. Onaj hafidi haditha realiziraju određenog prenosioca. Ishodno broju rivajeta koji on prenosi određeni, recimo, određeni prenosilac. Stavimo ga x. Prenosi 20 haditha. 20 haditha. Sa određenim, dolazi sa određenim sadržajem. Ti svih 20 haditha u lancima se nalaze sve potpuno precizni prenosioci. Osim i ovaj, sad ne znamo je li ili nije. Ovi 20 haditha hafidi su zapamtili bez određenog dodatka. A ovam je došao određeni samo i dodao mi je dvije ili tri riječi. I kaže, ja pamtim ovaj hadith, recimo sa pet različitih lanaca. Sve su povjerljivi precizni prenosioci, nigdje nema ovog dodatka. A došao mi preko x-a ovoga sa određenim dodatkom. Pa nije mogao mi doći, kaže, osim preko njega, ovog x-a. Hajde, drugi hadith. Drugi hadith također u tom kontestu. Pa treći hadith, pa četvrti. I nađem u njegovi 20 haditha da ima, recimo, 8 haditha koji imaju određene ili dodatke ili određene šta? Manjkavosti. Pa se kaže, po pitanju ovoga, njegov pamćenje nije na stepenu čega potpuno pamćenje, ono preciznosti, nego je, kaže, u njemu prisutno šta nakšće ili krnjavost. Ali nije u tome velikom obliku da je, recimo, više od pola. Nego, kako kaže islamski učenjaci, ne može se to procentualno da kaže, ali hafidi hadijske znalosti, to znali su da to ocijene. Stoga, kada precizno spadne sa potpunog na naks krnjavost, onda ovaj hadith se smatra šta? Hasenom, dobrim haditha. Sad imamo šta? Dvije vrste haditha koji su takozvani od prihvaćeni. To je sahih i dole imamo hasen. Je li tako? Yes. Dobro. Imamo sad ovdje još dvije grupe. Ova ovdje prva pod A stavljamo još sahih ni gajrihi.
Šta je to, da li zna nekom pojasniti? Kad više slab, jel ovih? Kad više slab je haditha, pojačava, ja. Pojačava i popne se na stepen sahiha. Pa nije dobro, sa više strana. Ne, to je sahih, ali tako. Dobro, na stepen sahiha, ne gajrihi. Ovaj gore je sahih, ili sahih ili datihi, sam po sebi vjerodostojan. Ovaj dole vjerodostojan, ali nije sam po sebi. Nešto ga je uzdiglo na stepen sahiha, ali ne sahih ili datihi, sam po sebi. Nego na osnovu nečega. Mnoštva puteva koje dolaze. Ima neki pojačanja ili mnoštva puteva koji nam dolaze od slabog haditha, jel? Od Hasena. Od Hasena. Ako mi dođe tri ili četiri haditha Hasen, gdje preciznost prenosio sam nije na stepenu potpune preciznosti, nego mi dođe četiri rašta rivajeta gdje je preciznost prenosio sam na stepenu Hasena, odnosno nafsu fidobatihi. Onda ta tri ili četiri lanca mi uzižu stepen Hasena na sahih ni gajnihi. Vjerodostojan, ali na osnovu pojačanja ili drugih nadac koji ima. A jel, samo Hasan ali zatih? Ovo je Hasan sad imam. Ha? Hasan ili zatih imam. Ovo je Hasan, Hasan ili zatih. Sad imamo dole, od A, Hasan ili gajrihi. Šta je to? U osnovi slab hadith. Hasan ili gajrihi je slab hadith, jel? Ali došao isto tako. Ja. Onda nije slab. Pojačavali jedan drugi. I to je najniži stepen prihvatljivosti. Ali nam dolazi od slabog haditha koji je došao sa različitim šta putema. Pa se je uspio da popni na stepen šta? Ne Hasan li dhatihi, nego Hasan li gajrihi. Isto kao što je gore sa sahihom bio. Je li ovo jasno? I ovo je najniža stepenica prihvatljivosti haditha. Evo ovdje imate sada još ispod dole treća je šta sad? Da'if. Ili slab haditha. Međutim, između ovoga da'ifa, slabog haditha, je Hasan ili gajrih, imate još kritičke ocjene kod nekih islamskih učenjaka u hadijskoj nauci, koje se kreću pa kažu između ostalog, ne može da ga kaže da je ovo Hasan hadith, vidatihi. Niti ima više pojačanja da ga ocjeni pa da ga popne na stepen gajrihi, nego kaže za njega recimo, šta? La be se bihi, kaže. La be se bihi. Odnosno, niti je na stepenu Hasena, niti je na stepenu slabog hadisa. Nego tu je nekako između, ne može insan da se, što bi rekli mi, predijeli. Niti ga smije oboriti, niti ga smije skroz prihvatiti. Ili kažu, onaj, da kažu, lanac mi je jak. Ili lanac mi je, kaže, dobar. Ili kažu, u lancu prenosilaca su, kaže, sve pouzdani prenosioci. A ne smije da ocijeni ga niti ovom ocjenom, niti ovom, niti ovom, a ne smije niti ovom. Zbog čega? Zato što sam nije raščistio sa tim, niti je došao i dok učio do konačnog rješenja. Takih ima, ali mali broj. Bosanski naš. Što bi rekli? Bosanski naš. Dobro. Ima li neko što da pita po ovom pitanju? Znači, nemoguće da više ovi daif, ako dođu sa više, ne može pojačati ga da bude da... Imate, ovo nije pravilo uvijek, da se razumijemo. Ovo ne važi uvijek. Dobro. Ovo ne važi uvijek. Zato sam pitao, negdje sam čitao definiciju kao Hasan li gajrihi, da je u osnovi slab hadis, ali je došao mnoštvom puteva koji ga pojačavaju, pa se diže na stepen. Hasan li gajrihi, kada se kaže neki hadis da je Hasan li gajrihi, ovo što si ti rekao je ispravno. Ali se ne kaže za njega Hasan al-Ghairi je slab hadith. Nego se kaže Hasan al-Ghairi jeste hadith koji je prihvatljiv ili je slab. Prihvatljiv. Ali nam je došao na osnovu puteva, više puteva od slabog haditha. I uspeo se na stepen prihvatljivosti. Ovo je možda ispravnija definicija. Jer ako kaže neko Hasan al-Ghairi je slab hadith, ali pošto dolazi sa više, može se prihvatiti. Ali je bolje rečeno šta Hasan al-Ghairi je hadis koji je od onih koji se, od haditha koji su prihvatljivi. Zašto? Zato što nam dolaze od slaboga haditha koji im dolazi sa različitim putevima. Između ova dva, znači, opet postoji, znači, šta? Određene terminologije koje koriste islamski učenjaci po pitanju ocjenjivanja haditha. A možda jedno pitanje za istu hadisa, ali ne za ovu ovako.
ovaj modeli se tad niskaci govorio. Jel ako je čovjek na ovu tematiku su napisana mnoga djela. Na tematiku znači što bi rekli formule za hadijsku nauku ili to zovemo mustalah al-hadis ili definicija hadijske nauke. Najpoznatija djela bez kojih praktično ne može ova nauka da opstane. Jeste djelo koje je napisao Ahmed ibn Ali, poznat kao Al-Khatib al-Baghdadi. Umro je 463. godine po Hidžri. Napisao svoje djelo, zove se Al-Kifaje. Al-Kifaje. To djelo je, ima preko 400 stranica i to kod mene je indijska štampa. Onaj nečitko pisano, bez tahkika, bez, onaj jako loše. Inače, radi se sad sa tahkikima, nekoliko tomova, u dva, u tri toma, ali eto, to ja nemam. Imam ga, znači, bez indijska štampa, bez, znači, bez niti brojeva po pitanju samih rivajeta, niti ocjenama koje se nalaze po pitanju prenosilaca, ali ovo djelo bez kojeg praktično nijedan nakon njega koji je došao nije mogao da napiše ništa o hadisu, da ne vrati na njega. Prije njega je pisao i Hakim, onaj, ali niko nije napisao ovo što je on napisao. Nakon toga on je napisao drugo djelo, zove se onaj Džamiu li ahlaqi ravi wa adabi sami'. Imam ja to još čini, znam ja sam. Ovo je znači Al-Kifaje. Ovo je prva stranica i zadnja ima 451 strana. A ovo je Džamiu ahlaqi ravi. Ovo je prvi tom. Zatim nakon toga napisao ovo djelo. Ova dva djela predstavljaju, znate šta je temelj kuće? E to predstavlja u hadijskoj nauci. I niko bez ova djela nakon što je došao, koji je htio nešto dogovori ili piše, bez ovog nije mogu da makne. Nakon toga dolazi Ibn Salah. Ibn Salah, umro 640. neke godine. Napisao djelo, zove se Muqaddima, ili uvod ili Mustalah hadith, ili Ulum al-Hadith, Ibn Salah. Na ovo djelo je dao opaske Nuruddin Itr, jako dobar učenjak u hadijskoj nauci. Nakon njega dolazi Ibn Kathir, napisao ovo djelo, znači, onaj Ba'if al-Hathith, na njega je dao opaske Ahmed Šakir. Ibn Kathir, kad je umro? 773. ili četvrte. On je skratio ovo djelo u ovako, i to ovo je malo veće, skratio ga je da olakša, pa je napisao ovo. Na njega je dao opaske Ahmed Šakir. Ahmed Šakir je, braćo, jedan od savremenika, umro je, čini mi se, 57. godina, ako se ne varam. Napisao je mnoga djela, između ostalog je napisao, onaj dao je opaske na Sunan imama Tirmidije, dao je opaske na Musnad imama Ahmeda, nije ga uspio završiti, dao je opaske na Tefsir al-Taberi, nije ga uspio završiti. I on je bio jedan od najvećih učenjaka u ovoj znanosti u hadisu. 57. umru. Šeh Albani, rahimahullah, i ostali kad govore o njemu, ona ibrete se njemu. Ibrete se njemu. Shodno čemu? Sam je radio. Sam. Nije bilo pomoćnika oko njega. Nije bilo savremenih sprava, instrumenata, kompjutera, pretraživača i ostali, interneta. Nego sve knjige prebacivao preko ruku, pamtio i tako dalje i ostavio za sebe plovnost. Jednako kad sam pitao jednog od šehova u hadijskoj znanosti, koju štampu da kupim Musnad imama Ahmeda, da kupim onaj Muassesa Torisale gdje je Šuajb Arnaut dao tahqiq u 50 tomova sa štampa, ili od njega, od Ahmeda Šakira. On kaže, Ahmed Šakir je sam, kaže, radio. I kaže, puno više truda je uložio. Ali nije, kaže, opet, onaj, sam radio. Ovo vamo je čita vojska radila. Na isto djelo, ali čita vojska radila kod Šuajb Arnauta. Onaj, sami stručnjaci, puno ih bilo ogromno, preko možda 20-ak.
Pa kaže, opet oni su potpunili taj dobar posao dosta. Ali ovaj, bez njega nisu opet svi se vraćali kako je on to prenalazio i kako on ocenivao i tako dalje. E, to je otprilike. Nakon toga dolazi Imam Nevovi, napisao je Tedribu Ravi. Isto kod kuće imam. Onaj djelo na ovu tematiku. Nakon njega dolazi Hafid ibn Hajar al-Asqalani, napisao je Nuhbetul Fikr. I ono predstavlja otprilike krunu neku na ovu tematiku. I Hafid ibn Hajar al-Asqalani je i sam dao komentar na Nuhbetul Fikr. Pojasnio ga jednog kod mene kod kuće, lije plahak, ali onaj komplikovan za vas, recimo da nisam čitao pa prevodio. Nakon toga, nakon Hafid ibn Hajar dolazi Sahavi i ostali koji, Hafid ibn Hajar, njegov učenik Sahavi. Sahavi je napisao djelo, zove se onaj Maqasidul Hasene, evo ga ovdje kod mene. I u njega je uvrstio, šta misli, koju vrstu haditha? A? Koju vrstu haditha? Butavat? Ahad. Ahad, koju vrstu ahada? Kako se zove djelo? El Maqasidul Hasene. Hasen hadith. Jel, nije, na, uvrstio ovdje unutra hadis koji zove se vrsta mešhur. Mešhur hadis znači poznati hadis. Kad sam zaboravio sam reći, mešhur hadis je među ostaloga, na što ovo idemo? Mešhur, znači poznat. Odnosno, da ga prenosi u svakoj generaciji više od trojice, a ne dostiže stepen mutavatira. Ima ga nekoliko vrsta, kaže, poznat među muhadisima, prvi. Drugi poznat, kaže, među pravnicima. Treći poznat među učenjacima usula. Četvrti poznat među običnim narodom svijetom. Pa je Sahavi došao i napisao je šta? Mešhur da objedini sve ono što je poznato i među pravnicima i tim muhadisima i usul i među narodom. Hadijete je sastavio djelo koje ima preko 1000 i činim se 400 hadijete. 1000 i 300 i nešto haditha. Koji su na stepenu mešhura, opće poznati haditha, kako među svijetom, kako među pravnici. 1339. Ovo i on je bio učenik Hafida ibn Hajar al-Asqalanija. Pazite sad ovo, živi u vremenu imama Sujutije. Imam Sujuti, ovaj što je napisao mu tovatir haditha, ako se sjećam. Njih dvojica se nisu nikako mogli. Nikako. Nikako. Imam Sujuti je jako loše pisao za njemu. Sahavi isto također znao pisati loše o njemu. Kada Imam Sujuti pravio biografiju islamskih učenjaka, među ostalog spomenuo njegovu biografiju u jednom svojih djela. Okarakterisao ga riječima koje insan ne bi trebao da nikako ih potrebi za nekoga. Onaj, razum. Obično bi se znao.